Inicijativu za pisanje knjige Fenomen višestranačja u Bosni i Hercegovini pokrenuo je profesor dr. Edhem Muftić. Na početku knjige autori daju kratak pregled historije političke kulture i razvoj višestranačja na tlu Bosni i Hercegovine. Knjiga je promovisana u nekoliko gradova naše zemlje, a sutra će uz poštivanje epidemioloških mjera biti predstavljena kalesijskoj publici. S obzirom na trenutnu situaciju, broj mjesta je ograničen, ali svi oni koji ne budu mogli prisustovati promociji, knjigu će moći podići u gradskoj biblioteci u Kalesiji. Opet moram naglasiti naše zadovoljstvo da će isto i prisustovati kao promotor i premijer Tuzlanskog kantona, profesor dr. Kadrija Hođić, kao i autori Slavo Kukić, akademik, i profesor dr. Edhem Muftić. Što se tiče same knjige, ista govori o fenomenu višestranačja u Bosni i Hercegovini, dakle o tom političkom pluralizmu, njegovim problemima u implementaciji u društvu kako je Bosna i Hercegovina, pokušava dati odgovore šta i kako dalje, i ona dijagnosticira stanje u Bosni i Hercegovini. Što se tiče namjene, knjiga je namijenjena svima koji se bave politikom. Pandemija koronavirusa zasigurno je uticala na rad Kalesijskog bosanskog kulturnog centra, ali u skladu sa epidemiološkom situacijom realizuju se određeni projekti. Tako mi imamo školu slikanja svake subote, imamo preko 40 učesnika, oni su podijeljeni u dvije grupe i poštujući sve mjere prevencije širenja virusa korona, mi radimo, dakle, i punom parom te aktivnosti se provode. Dalje ima škola harmonike, završila je škola gitare, ali će ponovo nastaviti. Mi imamo u planu i već smo neke razgovore obavili za aktivnosti na formiranju gradskog hora, to nije bilo u Kalesiji, imamo zaista ozbiljne namjere s time. Mislimo oživiti ponovo dramski studio i to su neke aktivnosti trenutno. Nadalje će slijediti naše ustaljene aktivnosti, kako krene bolje vrijeme i ljetni period da možemo izaći vani. Podsjećanje radi o ostavku na mjesto direktora javne ustanove Bosanski kulturni centar Ali Izetbegović nedavno je podnio Fahrudin Sinanović, a završioca dužnosti direktora pominute ustanove imenovan je Alija Džafić. Nedavno je načelnik općine Kalesije Sead Džafić posjetio novoimenovane direktore u javnoj zdravstvenoj ustanovi Dom zdravlja i Bosanskom kulturnom centru Alije Izetbegović. Sa VD direktorom javne ustanovi BKC Kalesija, osim aktivnostima, razgovarano je i o problemima te o rješenju istih.